Domaćin regionalnog takmičenja u šahu bila je osnovna škola Slobodan Savković u Starim Banovcima, a učenici ove škole osvojili su 2 prva i 4 druga mesta u pojedinačnoj konkurenciji i 1 mesta u ekipnom takmičenju, i to kako muška, tako i ženska ekipa. Osvojili smo ekipno i prolazimo dalje. Osvojila sam 1 mesto u šahu. U kojoj kategoriji? U kategoriji 3. i 4. razred. Kako je bilo? Koliko je bilo učesnika? Je li bilo teško? Pa bilo je jedno tako 80 učenika. Meni nije bilo baš toliko teško. 1. mesto kao ekipa. Na okružnom takmičenju. Koliko vas ima u ekipi? 5. Koliko je bilo drugih ekipa? 10, ja mislim da je bilo. Kakva je konkurencija? Pa nije bilo baš lako. Na takmičenju šaha, to je okružno takmičenje, osvojio sam 1. mesto, imao sam maksimalan broj poena. Tu sam u toj grupi, pošto je 5. i 6. razred, ja sam 6. pa sam tu stariji. Nije bilo baš lako, ali sam se plasirao. Pred njima je republičko prvenstvo u šahu, gde će se također boriti za medalje, a učestvovat će kao najmlađa ekipa. Obzirom da je ovo 2. godina da se organizuje takmičenje u šahu pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvete i obzirom da u našoj školi nemamo izborni predmet šah, ali zbog izuzetno dobre saradnje sa šahovskim klubom Banovci Dunava, evo naša škola, da podsjetim, i prošle godine ekipno učestvovala na republičkom takmičenju. Ove godine su ti rezultati mnogo bolji. Republičko prvenstvo u šahu organizovat će se u Nišu 21. maja u pojedinačnoj konkurenciji, a 22. maja ekipno.